U saobraćajnoj nesreći koja se noćas dogodila na magistralnom putu Bijeljina Ugljevik kod mjesta Zagoni, poginuo je 22-godišnji mladić CB koji je upravljao vozilom Golf 6. Nesreća je policiji u Bijeljini prijavljena oko pola časa iza ponoći, a tokom tročasovnog uviđaja saobraćaj je bio obustavljen. Policija je tokom uviđaja utvrdila da su osim Golfa 6 u nesreći učestvovala još dva Golfa 4, kojima su upravljali MJ i VT. U golfu koji je vozio nastradali nalazile su se još četiri osobe koje su zadobile tjelesne povrede i prebačene su u medicinski centar u Bijeljini, saopšteno je iz Bijeljinske policijske uprave.